Tokom tri duge ratne godine, na prostoru od Orfanskog zaliva preko Grčke i Albanije do Jonskog mora, dužinom od oko 450 km, prostirao se front koji su u jesen 1915. godine formirale Velika Britanija i Francuska. Bio je to pokušaj da se Kraljevini Srbiji pruži pomoć protiv združenog napada Nemačke, Austro-Ugarske i Bugarske armije. Pomoć je stigla prekasno da spreči slom Srbije. Jedini je spas iz ove teške situacije povlačenje na Jadransko primorje. Država nije izgubila svoje biće. Ona i dalje postoji, iako na tuđem zemljištu, dokle god je tu vladalac, vlada i vojska, pa ma kolika njena jačina bila. Ubedite sve da je ovo povlačenje državna potreba, spas države, i da je u ovim teškim danima naš spas u istrajnosti, strpljenju i krajnjem požrtvovanju sviju nas, sa verom u konačan uspeh naših saveznika i da stoga treba istrajati do kraja. Oktobra 1915. godine, komandant istočne vojske, general Moris Saraj, iskrcao se u Solunskoj luci. Imao je zadatak da stupi u vezu sa srpskom vrhovnom komandom i omogući njenim trupama izlaz prema Velesu i Solunu. Dok je general Saraj putovao ka Solunu, političke prilike u Grčkoj su se promenile. Istog dana, kada su se u Solunu iskrcali prvi ešaloni 156. francuske i 10. britanske divizije, grčki kralj Konstantin je, pod izgovorom da nisu ispunjeni uslovi iz srpsko-grčkog sporazuma o vojnoj pomoći iz 1913. godine, naredio da se obustavi mobilizacija vojske. Objavio je neutralnost Grčke i primorao premijera Eleftheriosa Venizelosa da podnese ostavku. Dva dana kasnije, 7. oktobra 1915. godine, otpočeo je napad austro-ugarskih i nemačkih armija na Srbiju. Do kraja oktobra, dve francuske i jedna britanska divizija bile su koncentrisane u Makedoniji sa zadatkom da osiguraju prugu Solun-Skoplje, put od Prilepa za Veles, kao i prugu od Đevđelije do Krivolaka. Snage saveznika nisu bile dovoljne za pomoć srpskoj vojsci. Bugarske trupe zauzele su Skoplje 22. oktobra, čime je bila prekinuta železnička veza između Srbije i saveznika. Počele su pripreme vojske i naroda za povlačenje preko teško prohodnih visova Crne Gore i Albanije. Do kraja novembra u Solunsku luku su pristigle 122. francuska i tri britanske divizije, 26., 27. i 28. divizija. Tek nakon toga, komandanti savezničkih trupa u Solunu mogli su konačno da odrede odbrambene linije i započnu radove na utvrđivanju Solunske baze, koji su trajali do kraja februara 1916. godine. U međuvremenu savezničke trupe su primile potrebno naoružanje i opremu i povećale svoje snage na 9 divizija, 5 francuskih i 4 britanske, u ukupnoj jačini od oko 150.000 ljudi. Tako su postavljeni temelji za formiranje savezničkih snaga na Solunskom frontu, koje će tokom naredne dve godine prerasti u savezničku istočnu armiju.
Prevoženje srpske vojske sa albanskih obala na ostrvo Krf i Bizertu otpočeto je u januaru 1916. godine. Do kraja februara na Krf je evakuisano 135.000, a u Bizertu 10.000 ljudi. Pored vojske, na Krfu se nalazila i srpska vlada sa ministarstvima, dvor, Narodna skupština i mnogobrojne ustanove. Prikupljanjem na Krfu stvoreni su povoljni uslovi za reorganizaciju srpske vojske, koja je podrazumevala preformiranje, obuku i osposobljavanje za rukovanje novim naoružanjem. Početkom marta 1916. francuski instruktori su započeli obuku srpskih vojnika. Za upoznavanje starešinskog kadra sa rukovanjem novom puškom organizovan je kurs u logoru Govino. Obuka je vršena i za rukovanje mitraljezima Saint-Étienne i drugim vrstama naoružanja. Solunski utvrđeni logor protezao se širinom od oko 45 km i za njegovo osvajanje bilo je potrebno 7 do 8 divizija. U Solunskoj luci nalazilo se 6 krstarica spremnih za odbranu grada, dok je u Orfanskom zalivu jedna krstarica sa monitorima štitila desno krilo engleske vojske. Dobro utvrđene savezničke snage mogle su na miru da izvrše pripreme za upućivanje vojske na granični front, marta 1916. godine. Posle oporavka na Krfu i formiranja jedinica na Halkidičkom poluostrvu, srpska vojska je brojala 144.000 ljudi. Od 6 pešadijskih divizija obrazovane su 3 armije. Prva armija od Moravske i Vardarske, druga armija od Šumadijske i Timočke i treća armija od Dunavske i Drinske divizije. Sredinom juna postignut je sporazum između generala Bojovića i Saraja, po kome je srpska vojska dobila zaseban deo fronta između sela Ljumnice na Kožufu i Lerina u Pelagoniji. Na sednici, održanoj 24. juna na Krfu, srpska vlada je odobrila učešće svojim jedinicama u predstojećoj savezničkoj ofanzivi. U to vreme su i britanske trupe izašle iz Solunskog utvrđenog logora i zauzele položaje između Orfanskog zaliva i Butkovskog jezera. Francuska 17. kolonijalna divizija izvučena je u rejon Kilindira, čime je bilo završeno posedanje Solunskog fronta. Po dolasku srpske vojske na Solunski front, tokom jula i avgusta 1916. godine, na njemu su se nalazile 4 francuske i 5 britanskih divizija. U avgustu će na front stići jedna italijanska divizija, kao i jedna ruska brigada. Savezničke snage na Solunskom frontu sačinjavale su operativnu celinu od oko 400.000 ljudi, 128.000 Francuza, 130.000 Srba, 119.000 Britanaca, 24.000 italijanskih i oko 9.000 ruskih vojnika. Operacije na Solunskom frontu započete su u noći između 16. i 17. augusta 1916. godine. Bugarska prva armija preduzela je napad na obalu Ostrovskog jezera, Južni Kajmakčalan i masiv planine Niđe s namerom da otvori put u Solunsku ravnicu. Sutradan, 18. augusta, Bugarska druga armija odbacila je isturene delove britanskih snaga, ušla na grčku teritoriju i izbila na Orfanski zaliv.
južne ogranke Moglensko-Marijovskih planina branila je 3. srpska armija. Posle krvavih borbi, Bugari su pred zoru 22. augusta zauzeli najviši greben, Malko Niče. Suočen sa porazom srpske vojske, komandant 3. armije general Vasić komandantima divizija izdao je naredbu. Stanje je na celom Solunskom frontu takvo da mi Srbi posle ovog poraza Dunavske divizije ne smemo ni stope nazad, jer upravo nemamo kud. Ako 3. armija još jedanput popusti, mi se nigde ne možemo zadržati i sve je propalo. Zato naređujem da niko ne sme krenuti unazad, već se mora boriti na život i smrt. Tu se moramo braniti pošto poto. Kada je kriza na frontu Dunavske divizije bila na vrhuncu, u pomoć je stigao glavni deo Vardarske divizije. Bugarski prodor je zaustavljen. Srpska vojska postigla je prvu pobedu posle izgnanstva iz svoje zemlje. 3 nedelje kasnije, saveznici su preduzeli kontraofanzivu. Između 12. i 16. septembra, bitka se vodila u rejonu sela Gorničeva. Uz 1. i 3. srpsku armiju, pod komandom Živojina Mišića i Pavla Jurišića Šturma, borila se francusko-ruska armija generala Kordonijea. Pod naletom Dunavske i Moravske divizije, Bugari su 13. septembra započeli povlačenje prema Bitolju. Sutradan, 14. septembra, u teškim borbama, Moravska divizija zauzela je Gorničevo. Vardarska je nagnala Bugare na povlačenje prema Lerinu, dok je Dunavska divizija izbila na greben Malko Niđe. Pobeda kod Gorničeva podigla je borbeni duh srpskog vojnika i dokazala saveznicima da na srpsku vojsku može ozbiljno da računa u budućim operacijama. Tog istog meseca, Srbi i Bugari vodili su ogorčene borbe za svaku stopu i kamen najvišeg vrha planine Niđe, za Kajmak Čalan. U bici vođenoj na visini od 2525 metara, obe vojske pretrpele su velike gubitke. 30. septembra u podne, trupe Drinske divizije u jurišnom naletu, u borbama prsa u prsa, zauzele su najvišu tačku Kajmak Čalana, kotu 2525, i stupile na oslobođeno zemljište svoje otadžbine. Srpska vojska izgubila je oko 5000 boraca. Najveće gubitke imala je Drinska divizija. Ostala je bez 3/4 ljudstva. Posle osvajanja Kajmak Čalana, niz borbi je nastavljen bitkama na Crnoj reci, Dobrom polju i Sokolu i završen je ulaskom srpskih i francuskih trupa u Bitolj 19. novembra 1916. godine. Posle pobeda srpske vojske u bitkama na Gorničevu i Kajmak Čalanu i osvajanja Bitolja, novembra 1916. na ovom frontu nastupit će zatišje. I on će tokom naredne 2 godine biti smatran sporednim i u vojničkom pogledu defanzivnim. Saveznička armija preći će u odbranu i u dugotrajni, iscrpljujući pozicioni rat. U maglovito jutro, 14. septembra 1918. godine, na vrletnim i teško pristupačnim visovima Dobrog polja, Kozjaka i Veternika, prva i druga srpska armija krenut će u ofanzivu za proboj fronta. Tako je počela bitka u kojoj se 620.000 vojnika savezničke istočne armije sukobilo sa jednakim snagama bugarske
i nemačke vojske. Započet je bio nezaustavljiv proces slamanja centralnih sila i završetka velikog rata. Plan Srpske vrhovne komande za ofanzivu i proboj fronta na Mogleničkom odseku sredinom septembra 1918. godine nije bio tajna za bugarske i nemačke štabove. Uprkos tome, nisu grupisali dodatne snage kod Dobrog polja. Bili su uvereni da su njihovi položaji na tom pravcu neosvojivi. Savezničkim trupama bilo je dovoljno svega dve nedelje da bugarsku armiju od oko 600.000 ljudi prisile da moli za mir i da je izbace iz rata. Tokom priprema za ofanzivu, srpskoj vojsci je skraćen front, tako da se ispred druge armije nalazio deo bugarskog fronta od Veternika do Sokola, a ispred prve armije od Sokola do sela Starevine. Prodor dolinom Vardara u pravcu Skoplja predstavljao je prvu etapu ka ostvarenju cilja da se preseče put Berlin-Sofija-Carigrad. Uoči ofanzive septembra 1918. godine, saveznička istočna armija je na Solunskom frontu grupisala 180.000 francuskih vojnika i starešina, 150.000 Srba, 120.000 Britanaca, 135.000 grčkih vojnika, 42.000 italijanskih i 1.000 albanskih vojnika. U posljednjoj etapi Solunske ofanzive, koja je trajala od sredine oktobra do sredine novembra, savezničke armije predvođene Srpskom prvom armijom napredovale su preko 800 km, oslobodile Srbiju i prešle Savu i Dunav, dostigavši liniju Vršac, Moravica, Temišvar, Subotica, Baja. U 10:30 časova 1. novembra 1918. godine prednji delovi Dunavske divizije na čelu sa vojvodom Petrom Bojovićem ušli su u Beograd. Proboj Solunskog fronta i oslobađanje teritorija koje su uz veliku pomoć saveznika izvršile srpske armije spada u red najuspešnijih primjera strategijskog gonjenja u istoriji ratova, kako po dužini trajanja i energiji izvođenja, tako i po postignutim rezultatima. Srpske trupe su pod neprekidnom borbom prešle prostor od Dobrog polja do Subotice, prešavši preko 800 km za 60 dana. O bitkama koje su vođene, o žrtvama koje su pale za svaku stopu i kamen, o zajedničkoj borbi koju su pre 100 godina vodili saveznici u ratu i u krvi, svedoče njihovi grobovi koji se prostiru od Soluna do Skoplja, od Dojrana do Bitolja. Ovo je priča o jednom zaboravljenom frontu koji je odlučio ishod Prvog svjetskog rata. Ovo je priča o Solunskom frontu.